Danas sam organizirao sastanak sa predstavnicima, odnosno konsultantima, ekspertima njemačkog KfW-a i tima za implementaciju u okviru federalnog ministarstva resornog. Radi se o prvoj fazi realizacije još jednog objekta iz domena ne samo energetske efikasnosti, nego detaljne rekonstrukcije školskih objekata na području Zeničko-Dobojskog kantona. Radi se o 8 objekata za koje je i vlada Zeničko-Dobojskog kantona u novembru prošle godine dala saglasnost. Radi se o 4 škole iz Avidovića, 3 iz Zenice, 1 iz Kaknja. U pitanju je, opet kažem, detaljna rekonstrukcija i ovaj tim koji će biti na terenu od danas i narednih nekoliko dana izvršit će detaljne procjene vrijednosti radova, odnosno potrebnih radova na ovim osnovnim školama na području kantona i nakon toga će dostaviti vrijednost, ukupnu vrijednost radova u naredna 2 mjeseca. Očekujem da ćemo ovom dinamikom ove godine i početi realizaciju ovog veoma bitnog projekta. Ja samo ovdje želim reći da je to izuzetno povoljan aranžman sa njemačkim KfW-om. Radi se o 50% grant sredstava, a drugi 50% je praktično beskamatni zajam koji će se vratiti na osnovu ušteđene energije, u okviru energetske efikasnosti. Ovdje se akcenat definitivno daje na uklanjanje svih onih energenata koji zagađuju životnu sredinu. Najveći broj objekata bit će opredijeljen za toplotne pumpe, a tamo gdje to ne bude bilo moguće, ići ćemo na pelet. Projekat koji trenutno realiziramo radi se u punom kapacitetu na 20 obrazovnih objekata. Taj posao, prvi 20 objekata, je gotovo pri kraju. U toku su i procjene vrijednosti radova na preostali 10 objekata. Očekujem da bi javni poziv za izbor izvođača trebao biti sredinom mjeseca marta, kako bismo prije ljeta počeli raditi i na ovih preostalih 10 objekata koji su opredijeljeni prije skoro 2 godine. A to je projekat Svjetske banke u okviru energetske efikasnosti, podrazumijeva najviše zamjenu energenta, odnosno utopljavanje, zamjenu vanjske stolarije, utopljavanje objekta, zamjenu krovova, energetska efikasnost u smislu zamjene ovih rasvjetnih tijela u školama itd.